ponovo u studiju nakon reklamnog bloka. Vraćamo se da bismo vam predstavili posljednjeg takmičara za večeras. Naš posljednji takmičar, Zoran Đinđić. Naš sljedeći takmičar, gospodin Zoran Đinđić, rođen 1952. godine u bosanskom Šamcu, živi i radi u Beogradu trenutno, doktor filozofije, u publici trenutno sa nama. Sin Luka. Sin Luka. Daje podršku. Veliki pozdrav za sina Luku koji daje podršku. A kod kuće? Kod kuće je čerka Jovana i supruga Ružica. I supruga Ružica. I pas Poki i... Koje rase pas imali smo? Nije Besenji. Rottweiler. Rottweiler. Da. Govorite nemački, engleski i volite akcione filmove. Kako vam se sviđa ova naša akcija ovdje danas? Pa zavisi od rezultata. Volim filmove sa pozitivnim rezultatom, da. Dobro. Nadate se da ćete osvojiti što više para, naravno sve ide u humanitarne svrhe. Vi ste se odlučili za... Pa ja sam se odlučio da novac ako ga osvojim ide za decu bez jednog ili oba roditelja na Kosovo i Metohiji. To znači za decu kojima su roditelji izgubili život 98. i 99. godine u tragičnim događajima. Njih ima 119 koji trenutno žive na Kosovo i Metohiji. U zavisnosti od sume ima još 65 dece sa posebnim problemima, znači invalida dece. Sad zavisi od sume, znači ako bude malo više onda jedni i drugi, ako bude manje onda ova deca bez roditelja. Mogu vam reći da je kod nas situacija uvek ista. 15 pitanja, 3 miliona dinara, 2 zagarantovane sume i 3 vrste pomoći. Znači imate 3 vrste pomoći, to su pola-pola, pozvati prijatelja i pitajte publiku. Možete ih iskoristiti u svakom trenutku. Zorane, ste spremni? Naravno. Onda nastavljamo sa kvizom. Prvo pitanje za 300 dinara. Prvo pitanje glasi: brigo moja pređi na drugoga, trećega, četvrtoga, državni budžet. Pod peto, da. Pa s obzirom da sam ja zadužen za državni budžet, ja bih više volio ako može da pređe na drugoga. Na drugoga, da. Na drugoga. Konačno odgovor. Konačno odgovor na drugoga. Ovo je tačan odgovor. 300 dinara. Nijem loš ovaj kviz, ja ću posjetiti ovo iz budžeta da dođe ovdje da zarade malo. Idemo odmah na drugo pitanje za 600 dinara. Pitanje glasi: koja od ovih poznatih građevina se nalazi u Moskvi? Šenbrun, Kremlj, Taj Mahal, Koloseum. Vi niste posjetili ste sve. Da ne pozivam publiku u pomoću Kremlju, naravno. Kremlj. Konačan odgovor? Kremlj. Naravno je tačan odgovor, 600 dinara. Хорошо. Хорошо, очень хорошо. Da. Opšti naziv za tvrđavu u Rusiji, u Moskvi izgrađen u 15. veku. Idemo na treće pitanje za 900 dinara. Treće pitanje glasi: pobedniku na olimpijskim igrama sleduje bakarni pehar, srebrna statua, zlatna medalja, bronzani prsten. Pa ako već uspe da pobedi, ja mislim da mu damo zlatnu medalju. Da mu damo zlatnu medalju. To je konačno odgovor. I tačno, naravno, 900 dinara. Posledna zlatna medalja dodeljena je na olimpijskim igrama 1912. godine, 1912. a sada su pozlaćene. Ali ovih 900 dinara je pravih 900 dinara. To nisam znao. Da ste me to pitali, izgubio bih 900 dinara. Možda je to 14. pitanje, 15. dinara. Vidjet ćemo. Idemo na četvrto pitanje za 1000 dinara. Četvrto pitanje glasi: odakle potiču Siki? Indija, Koreja, Ekvador, Maroko. Indija. Konačan odgovor? Konačan odgovor Indija. Tačan odgovor. 1000 dinara. Peto pitanje glasi: Erich Maria Remark napisao je roman Tri musketara, Rat i sećanja, Družina prstena, Tri ratna druga. Slučajno sam pročitao sve romane Remarkove u detinjstvu i moje prvo razočarenje u nastavnike bilo je kada sam pitao moju nastavnicu književnosti u 5. razredu osnovne škole da li je to muški ili ženski pisac. Pošto ovo Marija mi je malo bilo čudno i ona nije znala. Tri ratna druga. To je konačan odgovor. Tri ratna druga. A tačan odgovor? Tri ratna druga, naravno. 3000 dinara. Prva zagarantovana suma.
Idemo na 6. pitanje za 6.000 dinara. Počinju malo teža pitanja. Rekli ste da niste imali tremu na početku, sada? Još ne. Vidimo. 6. pitanje glasi. Nenad Čanak je po zanimanju košarkaš, pevač, motociklista, maršal. Pa ovako, ja znam dva Nenada Čanka. Jedan koji bi voleo da bude maršal i jedan koji je košarkaš. Sad pretpostavljam da je ovde se odnosi pitanja na njihovo aktualno stanje. Dakle, Nenad Čanak je košarkaš Partizana, krilni centar. Pratite košarku, apsolutno? Da, pratim košarku, da. Navijate za Partizan? Za Zvezdu. Za Zvezdu? Da, ali gledam i Partizan kad igra sa stranima, da. Znači, Nenad Čanak ovaj, na koga vi mislite je košarkaš, a ovaj drugi... na košarkaša. A ovaj drugi, ako postane maršal, možda neko u sledećim kvizovima dobije njega. Konačno. Da, košarkaš. Košarkaš. A tačan odgovor nije maršal, već zaista košarka. 6.000 dinara, ovo je tačan odgovor. Idemo na 7. pitanje za 12.000 dinara. 7. pitanje glasi. Poražen je na predsjedničkim izborima u Sjedinjenim Američkim Državama 2000. godine. Znate odgovor? Pa mogu da vam od 45. do 2000. kažem ko je Nemojte, sve recite mi. učestvovao na izborima. Al Gore je bio 2000. godine protiv Busha, pre toga je bio Clinton sa Dolom, pre toga je bio Bush sa Clintonom, pre toga je bio... Ne. Idemo na 2002. godinu. 2000. 2000. godinu. Al Gore je izgubio od Busha. Sigurno ste to? Ako se ne pojavi Al Gore? Na izborima koji su bili sporni u Kaliforniji se brojalo dve sedmice posle toga još uvek. I podsjeća malo na neku situaciju. Na neke Podsjeća vas na balkanske države, da. Možda. Ali one od ranije, ne sada. Sada su izbori okej. Sad. Ovdje još nema ništa kod mene. Pa rekli ste Al Gore. Da, Al Gore, ali... Ako se ne pojavi Al Gore, tužit ćete knjiž. Tužit ću vas, da. Molim da se pojavi. Vidimo. Bill Clinton. Ross Perot. Dick Cheney. Al Gore. Vaš konačan odgovor? Ostaje. Al Gore. Da. A tačan odgovor, naravno, Al Gore. 12.000 dinara, tačan odgovor. Nakon dugotrajnog brojanja glasova na Floridi, kao što ste rekli. 8 pitanja do 3 miliona dinara. Malo zvuči. Ali evo, skoro pola je, da? Skoro pola. Malo zrno po zrno. Idemo na neko 12. pitanje, zrno po zrno. Zrno po zrno, 15. pitanje. Ne, da li je torta ili je pogača ili je... 8. pitanje donosi 24.000 dinara. 8. pitanje glasi. Godinama je bila najbolja takmičarka Jugoslavije u mačevanju. Pratite mačevanje? Ne. Dobro. Milena Reljina. Milunka Lazarević. Ne znam. Lada Skender. Vera Jeftimijades. Mogu da tražim pomoć publike? Možete tražiti pomoć. Znači, Milunka Lazarević nije i Lada Skender nije. Ostaje Milena to je bila Reljina pomoć. i Vera Jeftimijades, znači od te dve. Evo, ponovite, pomoć. Dakle, pomoć između Vera takmičara Jeftimijades i Milene Reljine treba mi pomoć. Vidimo da će biti neko za ove druge, možda ipak. Molim publiku da se pripremi i uzme tastere u ruke. Ja ću još jednom pročitati pitanje. Pitanje glasi. Godinama je bila najbolja takmičarka Jugoslavije u mačevanju. A. Milena Reljina. B. Milunka Lazarević. C. Lada Skender. D. Vera Jeftimijades. Glasajte. Glasajte, mislim tu, nemojte. Glasajte sad. 18% Milena Reljina, 8% Milunka Lazarević, 3% Lada Skender, 71% Vera Jeftimijades. Zabrinjavaju me ovi što su 8 ili koliko za Milunku Lazarević, pošto... Opozicija. Da. Vidim da ima opoziciju. Znači... Nije bitno da li je tačno, bitno je da je suprotno. Nije tačno. D. Da, Vera Jeftimijades. Berete publici. Da. Kome da verujem ako ne verujem publici? Nemojte samo da ne bude... Vaš konačan odgovor?
D. Vera Jeftimjetis. Da ste poslušali 18% publike i rekli Milena Relja, Šta bi se desilo? ne biste bili pravo, ovo je tačan odgovor. 24.000 dinara. Hvala publiko. Sada pitanje do 3 miliona dinara. Dve vrste pomoći, pomoć kompjutera, pomoć prijatelja. Zorane, naravno, možete i odustati u svakom trenutku i poneti do tada zarađenu sumu, ali nemojte odustajati pre nego što iskoristite ove pomoći. Da, pa i malo je. Za 100 dece, 24.000. Idemo dalje. Idemo dalje, da. Idemo na 9. pitanje za 48.000 dinara. 9. pitanje glasi. U zalivu Svinja propala je invazija na... I ovo znate. Sada Zatvorenih očiju. seminarski rad da vam napišem za 15 minuta. O zalivu Svinja. Zalivu Svinja. Dobro. April 1961. Posle 5 meseci na položaju Kennedy dobija pogrešne informacije od CIA da će na Kubi da izbije ustanak ako izvrši invaziju, što je naravno bila greška. Pišem beleške samo. Znači, u zalivu Svinja propala je invazija na Kubu u aprilu 1961. godine. Da vidimo da će se pojaviti Kuba. Molim režiju da se pojavi Kuba. Evo, Kuba, idemo dalje. Sad je lakše. Koreja, Filipine i Libija. Naravno, konačan odgovor. Konačno odgovor je Kuba. Konačan odgovor Kuba, a tačan odgovor, naravno, Kuba. I samo nastavite tako. Da. Da hvatam beleške ili da... Ne, da ova sa pitanja. pitanjima. Idemo na 10. pitanje za 96.000 dinara. 10. pitanje glasi. Kompanija JAT osnovana je 1927. godine pod imenom Aeroput, Avioput, Aerolinija, Aviolinija. To ne znam, ali ajde da... Seminarski neki? Ne. Dobro, sad, novo mi je da sam saznao da je 27. osnovana, to je jedna vrlo stara kompanija i ugledna. Avioput i avio sigurno nije, zato što se sada zove aerotransport, znači nešto je sa aero. Znači može da bude aeroput ili aerolinija. Sad, kako ide to sa kompjuterom? Pomoć? Kompjuter odstrani dva netačna odgovora, ostavi jedan tačan i jedan nasumica izabran netačan odgovor. Kompjuter? Aeroput. Sigurno ste? Sigurno. 100%. Pa ne može da bude avioput jer bi bio jugoslovenski aviotransport sada. Pošto je aerotransport, onda je bio aeroput. Kladite se na to. Da se kladi? Da. Hoće neko da se kladi? Zorane, imali ste 48.000. Sad imam 96. Sigurno ste? Zorane. Kasno je za kajanje. To je dobro. To je tačan odgovor. To je dobro. Bravo. Imate još jednu vrstu pomoći. To je pozvati prijatelja. 5 pitanja, 103 miliona dinara. Lepo zvuči, zar ne? Da. I sad definitivno nemate tremu. Pa, mislim To, da... druga zagarantovana Da. suma dosta zna da opusti. Dobro. Pa ne samo to, nego imam utisak da su pitanja onako pomalo kao skrojena za mene, tako da li je to slučajno ili namjerno, ne znam, ali ako je to kompjuter radio, onda mislim da vam definitivno sve kompjuter pohvale nije za- loš. Dobro, ali vam je lepo pomogao kompjuter sa pomoći pola-pola. Jeste, da. Vaše pomoć. Dobro. Idemo na 11. pitanje za 192.000 dinara, ali pre toga idemo na reklame pa se vraćamo brzo u studio. Ponovno smo u studiju. Vi želite li da postanete milioner, zapitajte se i okrenite telefone 041 240 240 i 063 9824. Gospodin Zoran Đinđić, takmičar, stigao do 96.000 dinara, 5 pitanja do 3 miliona dinara. Možda je pravo vreme da pomenemo ponovo kome će novac, već je lepa suma 96.000 dinara i kome će ta suma otići. Još jednom da. Pa